Šesta sezona karavana Izađi mi na teglu nacionalnog takmičenja u pripremanju ajvara počela je 19. avgusta i trajeće sve do 12. oktobra, a karavan će obići više od 30 gradova širom Srbije. U ovoj šestoj sezoni karavan će okupiti oko 500 takmičarskih ekipa i 5000 učesnika koji će od avgusta do oktobra, ukrštajući svoje varjače, napuniti oko 6000 tegli ajvara. Ovaj po svemu zanimljivi gastronomski karavan Izađi mi na teglu u četvrtak 5.9. stiže u Požarevac. U periodu od 11 do 19 časova ekipe će se takmičiti i družiti i degustirati najbolji ajvar. Partneri karavana su obezbedili mnoge lepe nagrade, kako za takmičare, tako i za posetioce koji budu pokazali najviše umeća u igrama i takmičenjima. Vidimo se u četvrtak u Požarevcu.